Vayan. Načelno rečeno kao stav kluba jeste da će klub podržati ovu dopunu i mogu reći ja lično, ali iz mog poštovanja prema policijskim službenicima. Ovde se postavlja nekoliko pitanja koje ja postavljam ministru. Koliko će važiti ovaj zakon? Bojim se da ovakvo zakonsko rješenje neće imati dug rok trajanja. Bilo koja druga, kako god to nazovemo, interesna grupa, može da podnese pitanje ustavnosti ovog zakona, jer su pred Ustavom svi građani jednaki. Ja vjerujući da postoji opravdan osnov da se jedan ovakav zakon donosi za policijske službenike, ću ovo podržati. Ali ovo nije sistemsko rješenje. Mi smo došli u situaciju da mijenjamo, odnosno da dopunjujemo ovaj zakon gdje se policijskim službenicima obračunava penzija na osnovu 5 najpovoljnijih plata. Došli smo u tu poziciju zato što su plate niske. I one su takve godinama. Jesu one povećane onim prethodnim zakonom koji je bio negdje u martu ili aprilu, ali sve je to nedovoljno. I žao mi je što nismo imali priliku da pričamo o vladi, o radu vlade, jer i to ima veze sa policijskim službenicima i sa njihovim platama, a kasnije i sa njihovim penzijama. Možda ste vi u toj raspravi, evo nema gospodina premijera, to je više za predsjednika Skupštine, možda ste mogli nešto čuti. Pa valjda je cilj da mi pričamo između sebe. Valjda je cilj da mi kažemo neko mišljenje. Možda nisu sve gluposti što mi pričamo, kao što nisu ni sve gluposti što vi pričate s druge strane. I vratit ću se na ovo zakonsko rješenje. Ja se bojim da ovo ima veze sa nekoliko visoko rangiranih policijskih službenika koji treba da steknu uskoro pravo na penziju. I kada oni to steknu, u tom će i ovaj zakon biti stavljen van snage. Dok je komešanje na ovakvu konstataciju, vi mene uvjerite da to nije istina. Kamo sreće je da je ovo važilo za sve policijske službenike, pa ne idu samo sad u penziju oni koji su učestvovali u odbrambenom otadžbinskom ratu. I oni koji su već otišli su bili u tom istom ratu. Ja cijenim vaše učešće u ratu. Ja sam to vama rekla i na zatvorenoj sjednici. Mogu da ponovim ponovo. Ali vi kao ministar niste dobar ministar. To što ja cijenim vaše učešće u ratu i bilo koji, to niko ne može da ospori. To nema veze sa obavljanjem funkcije ministra. Niste se izborili za dobar status policijskih službenika za sve ove godine. Jednostavno niste. Narušeni su odnosi u MUP-u. Loši su odnosi u MUP-u. Možda vi to ne vidite. Ali imamo i mi pravo da imamo osjećaj, da steknemo osjećaj, da pričamo s ljudima, pa da nešto saznamo. Ja vas opet pitam šta je sa inspektorom na onom snimku, šta je sa unutrašnjom kontrolom za tog inspektora. A ne navodim ime zato što, jeli, sad je sporan snimak, a nije sporno ono što je rečeno na snimku. A to je, ja ti gurnem ni stepence, a ti dokazuj kako sam te, meni je država dala 14 ovlaštenja. To se čuje na snimku. U ovoj zemlji vlada jedan strah. Ja ću vam reći po Ustavu, a žao mi je što su policijski službenici i na to primorani. I zato vam kažem da su odnosi loši
u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Kaže član 13 da je ljudsko Ustava Republike Srpske, da je ljudsko dostojanstvo, tjelesni i duhovni integritet, čovjekova privatnost, lični i porodični život, da su nepovredivi. A u članu 25 da je zajamčena sloboda misli, opredeljenja, savjesti, uvjerenja, kao i javnog izražavanja mišljenja. Mi u ovoj zemlji nemamo garantovano pravo javnog izražavanja mišljenja. I to ovdje svi znaju u ovoj sali. To zna i javnost Republike Srpske. Nama se ljudi prate. Šta rade? Pa čak šta na društvenim mrežama sviđaju ili ne sviđaju i šta komentarišu ili ne komentarišu. Imamo i Savjet za zaštitu ustavnog poretka i on učestvuje u svemu tome. U jednom, mislim da kada je bila odluka o povlačenju rezervnog sastava, tada sam diskutovala o tome, nije vas bilo. I sjećam se vrlo dobro, rekla sam vašem pomoćniku ili gospodinu Obradoviću, da je narušen ugled institucija Republike Srpske. I ovo cijelo današnje zasjedanje je rušenje i ove institucije. Evo vi kao ministar unutrašnjih poslova, šta vi mislite o tome što se ne poštuju zakoni? Zašto se ne poštuje zakon o IRB-u, zašto nema izvještaja IRB-a? Naprimjer, znači zakon važi za jedne i kao što Vukanović kaže za one pod navodnike male, a za velike ne važi. Ne važi zakon za onog koji je pronevjerio 200 miliona konvertibilnih maraka preko IRB-a. Za njega ne važi zakon i ne mora da odgovori na poslaničko pitanje i ne mora da dostavi izvještaj Narodnoj skupštini. Ništa ne važi. I zašto sam htjela da pričam o vladi? A pričat ću ja, naću ja tačku gdje ću ja uklopiti svoju priču. Pa vidite, ja imam odgovor na poslaničko pitanje. Zašto su male plate u policiji? Dugovanja u javnom zdravstvenom sistemu Republike Srpske iznose 1,049 milijuna. Odgovor na poslaničko pitanje. Milijarda, 10 na 9. 1.000 milijuna. Ne znam kako da predstavim javnosti šta je milijarda. 1.000 milijuna dugova u zdravstvu. Privreda, nijedan sistemski zakon nismo usvojili koji bi poboljšao nešto u privredi. Sve su to kozmetičke izmjene i na ovom zasjedanju to imamo. I onda vi nama ne date da govorimo o tim stvarima. Pa zato i u policiji loše. Zato što se ovi dugovi, ni za njih nikad niko neće, pa ovdje ima pa pola od ovog je zbog ljudskog faktora, ako ne i više. Zbog ljudskog faktora, zbog lošeg upravljanja. Ali niko nikad za to neće odgovarati. Zato ne možemo imati dobre plate policajaca, zato ne možemo imati dobre plate prosvjetnih radnika i svih drugih. Mi ovo sad donosimo zato što imamo loše plate, a penzije da ne govorim. I stalno se nešto zavaravamo da idemo negdje naprijed. Ne da stojimo, idemo unazad. Po svim parametrima. Mislim da je izvjestilac na odboru za financije i budžet rekao da će ovo u budžetu biti, čini mi se, 315 hiljada konvertibilnih maraka i to zaista djeluje mala cifra. Ali ako onda postavimo pitanje ustavnosti, a to je da su građani jednaki pred Ustavom, ajmo onda ovo zakonsko rješenje primijeniti na sve. Ja ću podržati iz obaveze neke lične prema policiji Republike Srpske, koja je moja policija koju ja volim. Ali nisam sigurna u rok važenja ovog zakona. Hvala. Hvala i vama.